Nakon što su stupanjem na snagu novog pravilnika 24. srpnja dovedeni pred svršen čin, sportski ribolovci argumentirano su se požalili ministarstvu, ali još nisu dobili nikakav odgovor. U Osijeku su se zato okupili predstavnici ribolovnih zajednica Osijek, Vukovar, Vinkovci i Baranja kako bi uobličili ključne svoje stavove s kojima će se izravno obratiti ministru Jakovini. Prije svega povećana im je kvota mogućnosti izlova, a po starim kvotama, koliko im je bilo dozvoljeno, oni su uvijek prijavljivali do 50% da su lovili. Znači nisu ni one kvote ispunjavali, a sad su im još povećane kvote. Nemam razloga razmišljati zašto je to povećanje stavljeno u pravilnik kad po starim kvotama nisu prikazivali koliko da izlovljavaju veću količinu ribe i nije im to trebalo uopće. S takvim zaključcima ponovo idemo direktno pred ministra. Znači tražit ćemo sastanak da mu objasnimo naša stajališta i ja ću sad reći javno. Uvjeren sam da je gospodin Jakovina nehotično napravio nešto zato što mu je bilo podmetnuto od njegovih suradnika. Njegovi suradnici su njemu podmetnuli nešto što je on nesvjesno zapravo amenovao kao ministar i omogućio da se sprovede u taj pravilnik. Stručnjaci Osječkog poljoprivrednog fakulteta već 10 godina provode riblji monitoring na Dunavu i Dravi. Ministarstvo svejedno ne uzima u obzir njihove stručne, već proizvoljne i neprovjerene podatke profesionalnih gospodarskih ribara, čiji je broj još i porastao s 20 na 30 na ovom području. U zadnjih tih nekoliko godina smo nezadovoljni prijavom, što je zakonska obaveza, rezultata izlova ribara, kojih je negdje 30 na Dunavu. I ti podaci, svi koji se slijevaju u statističke mreže uprave ribarstva, po nama nisu dobri, nisu točni, a nažalost takve, na temelju tih podataka se donose odluke koje imaju ovako dalekosežne posljedice, kako u načinu gospodarenja, a i alate koje se koriste u profesionalnom gospodarskom ribolovu. Druga zamjerka odnosi se na drastično povećanje ribarskih alata, dakle na neograničeno povećanje dimenzija, dužine i gustoće mreža za izlov. U uredbi piše da oka ribolovnih mreža se sa 8 smanjuju na 4. Sad možete sami zaključiti koliko je to još više ribe, a kvote su davno propisane. Mi imamo ribolovnu osnovu koje je to isto ministarstvo propisalo i gdje su kvote već utvrđene koliko ribar smije godišnje uloviti. Ako su sad dobili po ovim pravilnicima nekim novim više, znači ni ovo što je poljoprivredni fakultet donao, odnosno profesor Opača koji nam pravi gospodarsku osnovu, znači i to se sad krši. Jel ribe toliko nema. Smanjena su oka mreža. Znači možete uloviti gotovo i mlađu. I jednostavno takvom devastacijom vi zapravo na terenu nemate pravu kontrolu nad njima. Niko ne vrši kontrolu. Znači niti inspektorijat, a posebice niti ribočuvari, niti nositelji ribolovnog prava. Tako da jednostavno sumnjamo da ovaj dio koji je sada pravilnikom unešen, znači te odredbe, to je čista anarhija. Tom anarhijom posebno su ogorčeni sportski ribolovci, kojih je u istočnoj Hrvatskoj oko 12.500, iz Osječke zajednice konkretno upozoravaju. Ako neko može u banku ulaziti i nositi novce, da ga niko ne kontrolira, tako vam je sad u državi Hrvatskoj da se riba nosi šakom i kapom. Ja sam rekao prije 5 godina, tu je gospodin Homen, da se kontroliraju ugostiteljski objekti od Iloka do Virovitice, pa nek zbroje ribu gdje je. Pazite, a vi shvaćate šta je to. Znači, od Iloka do Virovitice, sve ugostiteljski objekti imaju i smuđa, i som, u bilo koje vrijeme. I to čak ispod mjere. A to, znači, koji je to zakon? Znači, da ministarstvo krši neke svoje prijašnje, odnosno odluke, kažem, i gospodarske osnove i svega. I zajednica Baranja i zajednica Vukovar i Osijek će biti radikalni u ovom principu. Čak idemo dotle da nećemo uzimati ribolovnice ili ćemo ih uzeti, ali nećemo prodavati. Ribolovci tvrde kako nadležne institucije ne rade svoj posao, ali da će oni ipak ustrajati u zaštiti svojih prava i hrvatskih prirodnih resursa. Oni ovako nama idu nož u leđa, a znamo svi unazad, ja sam ribić 50 godina.
ribe više nema. Ja odem na Dunav, ja sam kompletno opremljen. Ali ako sam ja 4-5 dana na Dunavu, a nemam 5 sana šarana, potrošio 10 kila bojila, ne znam, 20 kila kukuruza, a di su ti šarani? Ti šarani završe i ostala riba, zna se, u ugostiteljskim objektima. Nema objekta u Slavoniji koji nema ribu, a znači ta riba ide na crno, pa nije neko, nismo mi naivni. Ako je ministarstvo naivno, pa i policija, onda znači da mi nismo naivni. Mi znamo gdje je ta riba.